Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje obaveštava poljoprivredne i vojne penzionere da će isplata julskih penzija biti sutra 5. avgusta na tekuće račune, a istog dana počinje isplata na kućne adrese i na šalterima isporučnih pošta. Samo tri dana nakon osvajanja drugog mesta na trofeju Bačkog Gradišta, fudbaleri Vojvodine ostali su poraženi na svom terenu od Slavije iz Novog Sada sa 2:4, a neki od razloga što je rezultat ovakav jeste mali broj igrača koji je bio na raspolaganju treneru Sovilju, potom veoma sparno i teško vreme za igru, dok su sada već fudbalski rečeno noge postale teške, kako zbog treninga, tako i zbog utakmica u prethodnom periodu. Prvi gol publika je videla u 25. minutu igre kada gosti dolaze do vođstva, dok domaći samo minut kasnije uspevaju da postignu izjednačujući gol. U 36. minutu nakon prekida, ali sada iz drugog ugla, igrači Slavije uspevaju da savladaju još jednom golmana Vojvodine za 1:2, što je bio konačan rezultat prvog dela utakmice. U drugom poluvremenu isti broj golova na obe strane. Prvi i jedini gol za Vojvodinu u drugom delu utakmice postigao je Pelengić u 67. minutu. Nakon loše odbrane golmana gostiju, u pravo vreme na pravom mestu, našao se kapiten Vojvodine i ponovo nulirao prednost Novosađana. Igrao se 69. minut kada je viđen i najlepši gol na utakmici, dok su poslednji pogodak gosti postigli iz prekida u 74. minutu za konačnih 2:4. Pre svega čestitam ekipi Slavije na današnjoj pobedi na prijateljskoj utakmici. Ovo nam je do sada 4. i 5. utakmica i mislim da smo mogli mnogo bolje da odigramo do sada. Nismo se baš skupljali, nekom velikom broju danas je bio 13-14 igrača. Falilo 3-4 igrača iz prve postaje, to se vidjelo na terenu odmah. Da su bili oni, možda bi rezultat bio drugačiji, ali ovako i ovo nije bilo tako loše za danas. U posljednjoj pripremnoj utakmici ekipa Vojvodine ponovo će biti u ulozi domaćina, a u Generalci koja se igra 6. avgusta snagi će odmeriti sa Bratstvom iz Prigravice. Konjički klub Potis je predstojeće nedelje 7. avgusta u Bečeju na hipodromu kod radarske stanice održat će veliki trkački dan, koji će ovoga puta biti međunarodnog karaktera jer se očekuju učesnici iz nekoliko evropskih zemalja. Na programu je 6 kasačkih trka, a nagradni fond po svakoj trci iznosi 60.000 dinara. Ukupno će se takmičiti 52 grla, a osim iz Srbije najavljeni su i učesnici iz Švedske, Italije, Francuske. Program počinje u 15. časova, a ulaznica po osobi staje 200 dinara i uz to se dobija program trka. Događaj je podržala opština Bečej.